كتبت قصيدتي وهنا على وهن لتسكيني وأرسل وردة معها فهل بالصفح تأتيني. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mi smo došli do 72. godine po Hidžri. U ovoj godini je došlo do velike bitke između Muhalleba ibn Ebi Safre i Ezarika. Ezarika su stvari Haridžije na mjestu Solak. Otprilike bitke su trajale nekih 8 mjeseci, odnosno oni su bili u utvrdama 8 mjeseci, a Ibn Kathir kaže došlo je do mnogo bitaka koje je spomenuo Ibn Jarir i on ovdje nije spomenuo ni jednu od njih. Ove godine je i ubijen Musab ibn Zubeir, o njemu smo pričali prošli put, radijallahu anhu. Zatim je Abdulmelik postavio Muhallab ibn Abi Sufru da vlada, odnosno da nadgleda Ahvaz, i samim tim ga je onaj ostavio kao namjesnika, zatim ga pohvalio i učvrstio njegovu poziciju na tom mjestu. Zatim su iskoristili onaj ovo njegovo prisustvo Muhallebovo na ovom mjestu, pa je Abdulmelik, odnosno iskoristio njega i njegove vojske u borbi protiv Haridžija. Nakon ovih 8 mjeseci Haridžije su se razbježale, a onda ih je po njegovoj naredbi, po naredbi Abdulmelika, pratio Halid ibn Abdullah, i tada ih je predvodio ona njihove vojske Davud ibn Munhadem. Zatim je Abdulmelik poslao svoga brata Biša ibn Mervana da ih potpomogne sa 4000 vojnika, a vojsku je predvodio Itab ibn Warqa, pa su iskoristili, kažemo, u svoju snagu, u svoju brojnost da rastiraju Haridžije i da dobar dio od njih onaj smaknu. Ibn Jarir kaže, ove godine također Ibn Fedik, odnosno Ebu Fedik, izašao van okvira vlasti, a njegovo ime je bila Kajs ibn Salebe i zavladao je Bahreinom. Ubio je Neždu ibn Amira al-Harsija, a onda mu je Abdulmelik poslao Halida ibn Abdullaha, namjesnika Basre, i njegovog brata Umeju ibn Abdullaha sa velikom vojskom, pa je Ebu Fedik sve onaj savladao i uzeo je, kaže, njegovu robkinju, odnosno robkinju od Umeje, i napisao je Abdulmelik Halidu emiru Basri da se spremi sa vojskom da onaj napadu na Ebu Fedika. Kaže Ibn Jarir, ove godine Abdulmelik ibn Mervan poslao Hadžara ibn Jusfa Sekafija da se bori protiv Abdullaha ibn Zubeira, i tu najprije ga treba opkoliti, a onda da ga svrgne sa vlasti u gdje? U Mekki. Razlog toga je da je Abdulmelik ibn Mervan, kad se vratio iz Šama i kad je onaj ubijen Musab ibn Zubeir, preuzeo od njega Irak, a onda je posticao ljude protiv Abdullaha ibn Zubeira radijallahu anhu. Nikom se nije odazvao, jer niko nije htio da napadne na Meku, niko nije htio da skrnavi čast Mekke, osim Hadžadža. Kaže, Hadžadž je otišao kod Abdulmelika, tvrdeći da je usnio san, i kaže, vidio sam u snu da sam ogulio Abdullaha ibn Zubeira, da sam skinuo kožu. Kaže, pa mu je Abdulmelik dozvolio da sa svojom vojskom, i to mnogobrojnom vojskom, krene na Meku. A onda je sa stanovnicima Šama poslao pismo sigurnosti da pruža sigurnost svakome onome koji izađe iz Mekke i ko se njemu pokori. Ko se pokori Hadžadžu i bude htio dati prisegu Abdulmeliku ibn Mervanu. Pa kaže, Hadžadž je došao u Džumadiju ove godine sa 2000 vojnika, ostavnika Šama. Krenuo je putem Iraka, nije prošao kroz Medinu, nego je došao do Tajfa, a onda je slao sa Arefata, slao je manje skupine vojnika, a Zubeir je slao iz Mekke. Kaže, pa bi se ove dvije skupine susretale. Svaki put je Hadžadžova vojska pobjedila vojsku Abdullaha ibn Zubeira. Zatim je Hadžadž napisao pismo Abdulmeliku i kaže, da mi dozvoli da uđem u harem, jer dosta sam ga, jer 8 mjeseci je trajala onaj također okoljenje. Kaže, oslabio je, malo je ostalo ljudi sa njim, većina njegovih prijatelja ga je onaj napustilo, a ti meni, kaže, pošalji pomoć u vojsci. Pa je Abdulmelik napisao Tariku ibn Amru, naredio mu da se susretne sa Hadžadžom i da zajedno napadnu iz Tajfa, da krenu zajedno onaj na Meku, pa se susreli kod mjesta Bir el-Majmune, a onda je
Abdullah ibn Zubair ostao samo Mešhed al-Haram, dakle unutra Mešhida je ostao sa svojim pristalcama. Kada je nastao Zulhidže, kada je nastao mjesec Zulhidžeta, Abdullah ibn Zubair nije mogao da izađe iz Harema, nije mogao da ode na Minu, nije mogao da ode na Muzdalifu, nije mogao da ode na Arefat, a istovremeno Hadžadž i ostali muslimani nisu mogli da uđu u Harem. Kaže, pa su ostali svi u ihramima. Osim što je Abdullah ibn Zubair zaklao svoj kurban u Haremu Mekke, a Jusuf i njegova vojska, odnosno Halalta Hadžadž i njegova vojska su ostali u ihramima. I kaže Ibn Kathir, ina lillahi ve inna ilaihi rađiun. Međutim, on će kasnije, dakle, tahallul thani, dakle, drugo onaj skidanje ihrama ili veliki tahallul, onaj Hadžadž nije mogao da onaj obavi. Kaže Ibn Džarir također, ove godine je Abdul Melik napisao Abdullah ibn Hazima, emiru ili namjesniku Horasana, pozivajući ga da dadne njemu prisegu i da će mu on Horasan pokloniti 7 godina, dakle sve ono što ubere ili uzme od harađa i tako dalje, tako dalje, uzme za sebe. Kada mu je došao onaj izaslanik, kaže on njemu, jel te poslao Ebu Duban? Ebu Duban, otac Muha. Dakle, nije priznavao njegovu vladavinu jer je on bio namjesnik od Abdullah ibn Zubeira. Kaj tako me Allaha, da se izaslanici ubijaju, ja te kaže sad ubio. A neće te kaže ubiti zato što si izaslanik, zato što si došao kao onaj, kako se kaže, pismonoša, nego poješćeš to u pismo što je Abdumelik napisao. I natjerao ga da ga pojede. Zatim je napisao namjesniku ibn Hazima, Bekir ibn Ošah, napisao mu pismo i kaže, ako mi pomogneš, pazite kakav Abdumelik ibn Merwan uvijek posticao ljude jedne protiv drugih. Obećavao im vladavinu, obećavao im nešto da bi on došao do vlasti. Kaže, ako mi pomogneš da svrgnem Abdullah ibn Hazima, ja ću ti, kaže, onaj, dati namjesništvo Horasana i Ahvaza. Pa kaže, došao je do velike bitke i savladao sam Abdullah ibn Hazima, njega je ubio Vekija ibn Umeire, uz pomoć drugih vojnika i kaže kao mu je sjeo na prsa da mu odvoji glavu od tijela, onaj Abdullah ibn Hazim je toliko, a ovdje tako stoji, ja se moram tako izrasti, dakle u bukvalnom prilike, toliko je hraknuo, jer iskoristio Ibn Kathir onaj tu riječ, kad je toliko je hraknuo da ga je svega založio. Kaže posle Ibn Ebu Hurajra radi Allahu anhu, kaže kad god spominja ovaj događaj, kad je tako malaha, bio je puno hrabar. I onda mu je ovaj odvojio glavu od tijela. Kaže on njemu, Abdullah ibn Hazim, hoćeš li me, kaže, ubiti zato što sam ti ubio brata? Salam. Hoćeš li da žrtvuješ velikog ovna Egipta za onoga, ali on njemu na prsima sjedi, treba ga da ga ubije svaki trenutak, kaže, hoćeš da me ubiješ za onoga koji ne vrijedi nikoliko je šaka prašine, dakle, blata ne vrijedi šaki. Kaže, pa ga je onaj ubio odvojom glavu od tijela. Najprije se, kaže, to mi je usprotivio Budžeir ibn Warqa, pa su, kaže, njega svezali, a onda su ovaj odvojili glavu Abdullah ibn Hazimu i postali Abdumeliku ibn Mervanu i saopštili mu da su ga, savladali su ga, pobijedili. A onda je, kaže, on Bekira ibn Vošaha, koji je izdao Abdullah ibn Hazima, ostavio kao namjesnika Horasana. Ove godine je Abdullah ibn Zubair izgubio namjesništvo nad Medinom, a Abdulmelik je postavio Tariqa ibn Amra, onoga koji je iskoristio u borbi sa Hadžadžom protiv Abdullah ibn Zubaira u Mekki. Abdullah ibn Hazim, ibn Esma Sulemi, Ebu Salih al-Basri, emir Horasana, jedan od najhrabrijih onaj vojskovođa koji se spominju, konjanika njihovog vremena, Hafiz Ebu Hadžadž al-Mizi, kaže u dijelu Tehzib, vidio je Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem i prenosi o njemu hadis o crnoj čalmi. Također se spominje kod Ebu Davuda i Tirmizija i Nesaija, ali ga on nije spomenuli po njegovom imenu, nego po drugom imenu. Prenosi se od Ebu Bešira Dulabija da je ubijen 71. godine, neki kažu da je ubijen 87. Međutim, Kathir kaže on nije tačno, on je ubijen 71. godine. Također ga spominje Ebul Hasan ibn Nathir u dijelu Al-Gabe, min asma'i sahabe, fi asma'i sahabe, a bio je emir Horasana još od vremena fitne ibn Zubaira, Abdullah ibn Zubaira, vladao je otprilike od 64. godine i to nakon smrti Jezida ibn Muavije, njegovog sina Muavije.
U tom periodu desilo se, dakle, opet mnogo bitaka, mnogo ratova i ovi svi ratovi bitke se dešavali između, glavnom između koga? Između muslimana. Da bi na kraju to iskoristili Bizantijci napali, odnosno Rime napali na muslimane. Također ove godine je preselio Ahnaf ibn Qajs, Ebu Muavija ibn Husayn al-Tamimi, Sa'd ibn Bahr al-Basri. Za njega se kaže da je prihvatio islam u vrijeme Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nije vidio Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem kad je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo za njega i za njegov ahlak, njegov moral, njegov sabur. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je proučio dovu za uspjeh i za beričet. Bio je uglednik, bio je istaknut kao dobar vjernik, kao dobar musliman, jakog jezika. Njegova blagost se navodila kao primjerom. Posebno kada je za njega čuo Omer ibn Hatab, kaže: "Huwa mu'min alimul lisan", on je vjernik jakog jezika. Kaže Hasan al-Basri, rahmehullah ta'ala, nisam nikad vidio nekoga da vlada svojim narodom, da je toliko plemenit i častan, kao što je to bio Ahnaf ibn Qajs. Ahmed ibn Abdullah al-Ađali kaže, on je bio Basri tabi'in thika, dakle povjerljiv, bio uglednik svoga naroda, ali ono što je bilo čudno za njega jeste da je bio sav, dakle, tjelesno deformisan. Prvo što je bio slijep u jedno oko, zatim što je bio sakat u jednu onaj nogu, bio je nizak. Čak što više, imao je samo jedan testis, a njegov onaj narod ga je opet cijenio samo zbog jedne stvari, a to što je bio onaj blag. Kaže da je se razbolio i da je sve ove bolesti dobio nakon što je obolio kugu u vremenu koja je pogodila, dakle, i njega i njegov narod. Također se za njega prenosi da je bio od onih koji su osvajali Semerakand, a Jakub ibn Sufjan kaže, Ahnaf je bio poznat po tome što je bio plemenit, bio je blag i bio je dobar čovjek. Živio, odnosno rođen je u vrijeme džahilijete, zatim je primio islam, a onda kada je čuo Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem za njega i njegov moral, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dovio i tražio oprosta za njega i njegove grijehe. Bio je povjerljiv u smislu kada vam se povjeri onaj povjerenja, odnosno stvari. Malo je, kaže, pričao, mnogo je klanjao, palio bi svijeću po noći, klanjao bi, plakao sve do sabaha, a onda bi, kaže, stavio prste na svijeću pa bi rekao: "Kušaj, o Ahnefu, kako si mogu učiniti to, kako si mogu učiniti to i to. Što ti je trebalo da učiniš tako i tako?" Pa bi zatim sebi govorio: "Ne možeš da trpiš vatru svijeće, a hoćeš da trpiš, odnosno kako ćeš trpiti veliku vatru." Kad ga je upitao neko kako si zavladao svojim narodom, a tako si ružan i neugledan, dakle, kod Arapa se to gledalo, inače, kod njih je bio običaj, kada je neko krupan, kažu mašala, jer se za žgolju nikad ne kaže mašala. I uopće poznato, kod njih se, najviše se ljudi istjecali na tržnicama, na svadbama, i kad se pojavi onaj na svadbi, ono buku, one velike svoje ogrtače, i oni su kao pojava. On je bio sasvim sušta suprotno svega toga. Kaže, kako si onaj uspio, kaže, kad tako ružno izgledaš. Kaže, kada bi moj narod rekao da voda ne valja, ja je nikad ne bi popio. Ahnaf je bio jedan od emira na strani Alije na dan Sifina. Zatim, on je taj koji je postigao ugovor sa stanovnicima Belha sa 400.000 dirhema, odnosno dinara, svake godine. Ima mnogo predaje koje se vežu za njega i za njegove borbe i kako je pobjedio u svakoj. A Hakim kaže, on je taj koji je osvojio ili pobjedio bitku Mervu Ruz. Zatim, on je mu Hasan al-Basri i Muhammed ibn Sirin prenosi da su bili u njegovoj vojsci i da je on bio od osvajača Semerkanda i drugih država. Preselio je 67. godine, neki kažu neke druge godine, neki kažu 70. a neki kažu 71. Allah najbolje zna. Od njegovih predaja se prenosi kada je govorio da je poniženje sa saburom, a ljudi se čudili njegove blagosti, pa im je odgovarao: "Ja osjećam ono što vi osjećate, samo što ja trpim. Dakle, osjećam ja srdžbu u sebi, ali nikad je ne ispoljavam." Kaže, shvatio sam da je blagost uvijek pomagač i da je najlakše sa blagošću zavladati ljudima. Kada je došao u delegaciji sa Zijadom, odnosno Ubejdullah ibn Zijadom kod Moavije, svi su govorili, hvalili su Ubejdullah ibn Zijada, samo je on šutio, pa je Muavija rekao: "Ahnefe, progovori." Kaže, "Ako ja progovorim, suprotstavit ću se njima." Kaže, pa ga je onda smijenio. Kaže, "Nisi više namjesnik Iraka, moram te," kaže, "smijeniti." I onda je došao onaj, pa ga pitao Muavija: "Šta predlažeš?" Kaže, "Nek se on dogovori ko će biti namjesnik nakon mene."
Pa su se, kaže, tri dana svađala Iračani i Ahnef je samo šutio. Ahnef je šutio, pa su ušli nakon tri dana kod Moavije i ponovo se svi posvađali pred Moavijom. Kaže Moavija, Ahnef, šta misliš koga da postavim kao namjesnika? Kaže, ako misliš da je najbolji, onda je to Ubejdullah ibn Zijad. Prije četiri dana nije htio njemu pričati. Sad kaže, ako misliš da je to neko, onda je to Ubejdullah ibn Zijad. Jer on je bio njegov bratić po usvajanju, odnosno po lozi njegovog oca Moavijinog oca Sufjana. Kaže, on je odlučan čovjek i niko ne može nadomjestiti njegovo mjesto. Ako hoćeš nekoga drugoga, ti znaš ko ti je najbliži tebi. Kaže, ponovo tebe vraćam Ahnef. Pa ga je vratio ponovo namjesnikom nakon tri dana da bude namjesnik onaj Iraka. Kaže se u jednoj predaji da je Ahnef preselio u Kufi, da mu je dženazu klanjao Musab ibn Zubair i da je pratio njegovu dženazu, a ovu smo priču spominjali kad smo govorili o Musab ibn Zubair. Također ove godine je preselio Bera ibn Azib, ibn Haris ibn Adi ibn Mežda ibn Harithe, Ansari al-Harith al-Ausi, poznati ashab, njegov otac je također ashab, prenosio od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem mnoge hadise. Kaže se da je preselio u Kufi još u vrijeme dok je bio živ Musab ibn Zubair, onaj dok je vladao Iraku. Također Ubejd ibn Sulem al-Qadi, onaj Atija ibn Biš, Ubejd ibn Vale, Abdullah ibn Kajsar al-Qajad, mnogi od njih su, onaj, ili su sahabi, ili su tabijin, su poznati hadije i učenjaci Abdullah ibn Hamam i drugi. Zatim je nastala 73. godina. Ove godine je došlo do napada na Meku. U toj godini je poginuo Abdullah ibn Zubair radijallahu anhu. Njega je ubio Hadžar ibn Yusuf. Al-Thaqafi al-Mubir, kaže ibn Kathir, Allah ga uništio i ponizio ga na sudnjem danu. Prenosi se od Musaba ibn Aiba, od Nafije Meula benu Eseda. Kaže, a dobro je znao za fitnu ibn Zubaira. Kaže, ibn Zubair je opkoljen 1. Zulhidžeta. 72. godine, neki kažu 17. Odnosno neki kažu 17. Džumadel Ula 73. godine. Opkolio ga je Hadžadž, u nekim predajama kažu da je to bilo 5, nekim 7 halalite 5 mjeseci, a neki kažu da je potrajalo nekoliko noći više. Ja sam malo prije rekao da je to bilo 8 mjeseci. Zatim te godine Hadžadž kao namjesnik Abdulmelika ibn Mervana poveo hadžije i rekao mu je Abdulmelik da traži ispomoć kao muftije ili kao, dakle, alima ibn Omera, Abdullah ibn Omera, kada je riječ o propisima hadža, i ova se predaja spominje u oba sahija. Ova godina je, dakle, godina skrnavljenja samog harema. Stanovnici Šama su opkolili Meku. Hadžadž je postavio katapulte na različita mjesta onaj u Meki i nije dao ni na jednu stranu da bilo koji izađe da ga nisu katapulti mogli gađati. Zatim je objavljeno da Abdulmelik daje sigurnost svakom onome koji izađe iz harema i koji se prikloni Hadžadžu, a Hadžadž je naredio Habešijama da neprekidno kamenuju, odnosno gađaju harem. Ubili su, kaže, mnogo ljudi, bilo je na pet različitih strana pet katapulta, pa su bacali kamenje sa različitih strana. Zatim su zabranili da bilo šta uđe od hrane ili pića unutar harema, dok je Abdullah ibn Zubair i njegova vojska koristili vodu zemzema. Kaže, kamenje je gađalo i samu Kaabu, a Hadžadž bi galamio, vikao i govorio, o stanovnici Šama, Allahe, Allahe fita, dakle, Allahu se pokoravajte i nemojte obazirati pažnju to što gađate njegovu kuću. Kaže, navaljivalo se na ibn Zubaira sve dok ih nije onaj, a svaki put kada bi oni napali, Abdullah ibn Zubair je odgovarao također sa protu napadom. Međutim, Abdullah ibn Zubair na kraju nije imao mnogo vojske, pa je morao na svaka vrata od vrata harema sam da ide sa nekolicinom ljudi. Pa je svaku njihovu navalu mogao da vrati radijallahu anhu varda. Kada je neko rekao ibn Zubairu, zašto ne postigneš sa njima primire, i kaže on, tako me Allaha, oni da vas zateknu unutar Kaabe, zaklali bi vas sve, dakle, poklali bi vas sve. Neću tako me Allaha nikad sa njima potpisati primirje. U vremenu dok su gađali katapultima Mešhedul Haram, odnosno Kaabu, došlo je do velike grmljavine, odnosno pojavila se velika grmljavina i gromovi i sijevale su munje i udarale po njima do te mjere da jedna munja udarila u skupinu Šamljana i ubila njih 12. Onda su ljudi ustuknuli, prepali su se. Kaže njima Hadžadž ovako,
Hadžar inače bio opasan govornik, bio jak na jeziku. Kaže, ja dobro znadem ove zemlje, ovo su munje Tuhame, Tuhama su planine oko Mekke. Ovo su njene munje, njene gromovi, nemojte se, kaže, onaj bojati. Kaže, vidjet ćete da i njih, njima se dešava što se i vama dešava. Kaže, sutradan je pogodila munja Abdullaha ibn Zubaira, njegov vojsko, pa je ubila mnogo više ljudi kod njega. Kaže, jesam vam rekao. Dakle, iskoristio je onaj, da taj događaj na svoju, u svoju korist. Kaže on, zar vam nisam rekao da se njima dešava što dešava vama, vi ste u pokornosti Allahu, a oni su ti koji su nepokorni Allahu. Zatim, stanovnici Šama, dok su bacali kamenje na Kaabu i na Mešhed al-Harem, došao jedan grom, odnosno jedna munja, udarla je u jedan katapult i svega ga spalila i to je bio trenutak kada su oni zaustavili se, nisu više htjeli da gađaju Harem. A onda kaže njima Hadžadž, teško vama, zar ne znate da su narodima oni koji su bili prije vas, munja znala da uzme kurban da ga spali? To je bilo vrijeme Adem a.s. kad je rekao svojim dvojici sinova Habilu i Habilu, prenesite žrtvu, ovaj prenio usio, ovaj ne prenio kurban u životinji, pa se spustila onaj vatra sa nebesa, to je munja spalila kurban od koga je kurban primljen. Kaže, zar vi ne znate da oni koji su bili prije vas, da bi se vatra spuštala sa nebesa i primala njihove kurbane, ovo je, kaže, vaš kurban primljen, samo nastavite, udarajte i dalje. Hadžar kaže, vidjet ćete, jer kraj ovaj, ovoga osmog toma, mi nastavljamo inšala idući put sa devetim tomom, ali vidjet ćete njegov period, koliko je Hadžar bio lukav i podmuku čovjek. Ali istovremeno imao je i dobrih poteza. Stanovnici Mekije su u tom toj navali napuštali harem, odlazili su kod Hadžadža, ostavljali su Abdullah ibn Zubaira, pa se bilježi u bilješkama da je otprilike iz harema izašlo 10.000 ljudi, ostaviši Abdullah ibn Zubaira sa nešto malo vojski. Čak što više, izašli su Hadžadžu i Hamza i Hubeib, dvojica sinova od Abdullah ibn Zubaira, tražeći od njega sigurnost. Hadžadž im je svima dao sigurnost, niko nije bio ubijen koji je napustio harem. A onda je Abdullah ibn Zubair došao kod svoje majke. A komu je bila mati? Esma bint Abi Bekr. Kaže, majko moja, ljudi su me ponizili, ostavili su me, otišli su kod Hadžadža, nije sa mnom, ostalo se nešto malo ljudi. Kaže, majko, šta ti misliš? Kaže, sine, ti najbolje poznaješ sebe, znaš da si na istini i da pozivaš na istinu, strpi se sve dok ne budeš ubijen zajedno sa svojim prijateljima. Nemoj, kaže, dozvoliti da se sa tvojim vratom poigravaju dječaci Benu Umeje. Kaže ona njemu, ti znadeš da si htio, ti da si htio dunjaluk, bio bi zaista loš rob. Uništio bi sebe i uništio bi svakog onoga koji je ubijen sa tobom. Nego si, kaže, htio istinu i nisi htio da oslabiš vjeru, jer ti vjera ti nije oslabila koliko god da si ostao, koliko god da si živio na dunjalku. Kaže, bolje ti je, sine, da pogineš. Kaže, on se spustio, poljubio je glavu, kaže, majko, tako me Allaha, ispravno si ona je postupila, tako ispravno si me posavjetovala. Nisam nijednog trenutka bio podložen dunjaločkom životu, niti me nešto ponukalo da učinim iz Allaha i subhanahu wa ta'ala srdžbe. Ali da znaš, majko, danas ću, kaže, poginuti, bit će ti teško. Predaj svoje stanje ili predaj se Allahu dželešanuhu, znaj da tvoj sin nikada nije učinio nikakvo zlo. Nikad nije počinio nešto od razvrata. Nikada nije se suprotstavio Allahu i subhanahu wa ta'ala odredbi. Nikada nije prevario nekoga kad mu dao onaj povjerenje, odnosno kad sam nešto onaj dogovorio. Nikada nije učinio nepravdu muslimanu, niti onome koji je bio pod ugovorom od nemuslimana. Nikada me nije došlo nešto od namjesnika, a da nisam ispravio stanje i da nisam mu dao njegov hak. Sve sam to radio samo iz zadovoljstva moga gospodara Azza wa Jalla. Gospodaru moj, ja, kaže, ne govorim ovo da bi sebi pohvalio. Allahumme, ti znadeš najbolje kakav sam od svakoga, pa čak i od mene samoga. Ja, kaže, ovo govorim i saučešća prema mojoj majci da joj bude lakše kad me danas izgubi. Kaže, molim, kažem svojoj majci, kaže, molim Allaha dželešanu da danas, ja ne znam kako se kaže u nas u bosanskom, onaj, kad neko preseli, pa ljudi dolazi da izrade saučešće. Ora, pa se to zove Aza. Imam to kod nas. Pa nažalost, jest. Žalost. Kaže, molim Allaha dželešanuhu da današnja žalost tvoja prema meni bude samo dobro djelo kod Allaha.
ako umreš prije mene ili umrem ja prije tebe, onda pazi šta će biti nakon mene. Kaže, majko, molim Allaha da te nagradi svakim dobrom, nemoj nijednog trenutka propustiti dovu kao što si prije, a nemoj ni kasnije. Kaže, ona njemu, kada je ubijen Abdullah ibn Zubair, ona kaže, nikada nije ostavio priliku da nije pokazao svoju pokornost, poslušnost roditeljima, meni ili njegovom ocu. Ona se dakle obraća Allahu Dželešanu. Kaže, molim te, gospodaru moj, da im podariš sevabu šakirin, to jeste sevab oni koji su ti zahvalni. A onda je, kaže, on zagrlio svoju majku i oprostio se od njih. Neki kaže, Ibn Kathir, ovdje ima nekoliko predaja o njenom starostnom stanju, pa kaže, neki kažu da je ona pod kraj svog života izgubila vid, jer ovo dok se dešavalo imala je bliže 100 godina radijallahu anha i ona je bila posljednja koja je umrla od muhađira i muhađirki. Dakle, posta nije oni koji su umirali od ashaba, nisu bili muhađiri, nego su bili rođeni u hidžri, kao što je bio Abdullah ibn Omer, Abdullah ibn Abbas. Kaže, kad je zagrlila svoga sina, primijetila je da je stavio na sebe oklope, kao je, sine, šta ti je ovo? Kaže, oklopi majku. Kaže, nisi danas krenuo sa oklopima, danas krenuo da pogineš. Skini, kaže, sine, oklope. A onda mu je ona uzela učkur, pa mu svezala zadnji dio odjeće, dakle ovaj izar dolje, kaže da ti ne spadne kad te ubiju, da se ne vidi tvoj avret. Zatim ga je opominjala njegovim ocom Zubejrom, njegovim djedom Ebu Bekrom, njegovom nanom Safijom bint Abdul Muttalib, njegovom tetkom Aishom. Zatim kaže mu, ako odeš na onaj svijet, nađi njih ako preseliš kao šehid. Zatim je, kaže, izašao i više je nije ni vidio. U to vrijeme sva vrata harema su već bila popustila. Ostalo je nešto malo sjedbenika, odnosno njegovih vojnika, Abdullah ibn Zubaira. Stanovnici Himsa su došli na vrata koja su bila naspram same Kabe, stanovnici Damanska su bili na vratima Benu Šejbe, stanovnici Jordana su bili na vratima Safe, stanovnici Palestine, dakle vojska Abdumelka ibn Mervana, stanovnici Palestine su bili na vratima Benu Džumeha, a stanovnici Hansarina su bili na vratima Benu Sehma. Kaže, na svakim vratima je bio jedan od vojskovođa i vojska koji je Hadžar slao zajedno sa Tarkom ibn Amrom, i to sa mjesta Laptah. A ibn Zubair ni prema jednim vratima nije krenuo, a da nije sam bez jednog vojnika rasturio i vojskovođu i vojsku. Zatim bi povikao, a oni bi se razbježali jer su znali za njegovu hrabrost. Pa su onda stanovnici, odnosno ibn Safan kaže stanovnicima Šama, e, tako mi, kaže, Allaha, jedan za 1000 ljudi. Kada bi stao da klanja, kamenje katapulta mu ne bi smetalo. Udaralo bi kraj njega i po njega. Jedan kamen ga udario u prsa, između brade i prsa. Nije se, kaže, pomaknuo, kao da ga ništa nije pipnulo. Dakle, kada je stao namaz, nije obraćao pažnju na okolini okolnosti. Kada je došao utorak 17. Džumade Lula ove godine, ibn Zubair je klanjao čitavu noć, a onda sa sabahom, pred sabah je zaspao, onda se trgnuo pred sabah i ustao da klanja. Kaže, ja sad uči ezan. Pa je, kaže, stao na mjesto mekama, a onda ibn Zubair uzeo abdest, zatim klanjao 2 rekiata sabaha, a onda je proučeni kamet, pa je klanjao sabah. Zatim je proučio suru Nun, harf po harf. A onda kada je predao selam, zahvalio se Allahu, pohvalio ga, a onda kaže, skinite čalme sa svojih lica, hoću da vas vidim ko je danas sa mnom. Kažu, pa su, kaže, skinuli na mjesto Hidžun. I u trenutku dok se pripremao sa svojom vojskom poslije sabah namaza, došao mu je veliki komad kamena od katapulta i pogodio ga u glavu i razvojio mu glavu. A on, kad je osjetio toplinu krvi po svom licu, kaže, nismo, kaže, oni koji krvare svojim nogama, nek smo oni, kaže, do čiji nogu krv sa glava silazi. Zatim je pao, a onda su priskočili Šamljani i dokrajčili ga. Zatim su ga donijeli kod Hadžadža, a Hadžadž, Allah ga ponizio, učinio je seždu i zahvali
Allahu Đelešanu. Zatim su oni Tarik ibn Amr došli pored njegovog tijela i kaže Tarik, nikad žena nije boljeg čovjeka rodila. Kaže Hadžadž, hvališ onoga ko se suprotstavio Amirul Mu'minin, to jest Abdulmeliku ibn Mervan. Kaže da, njemu je, kaže, oprošteno, mi smo ga opkolili, on nije bio u palači, nije bio u rovu, nije bio ničim zaštićen. Bio je u boljem položaju od nas, a onda, kaže, kad je ova vijest došla kod Abdulmelika ibn Mervana, naredio je da se Tarik zbog toga bičuje. Kada je ubijen, kada je Abdullah ibn Zubair ubijen, cijela Meka je plakala, a Hadžadž iskoristio tu priliku i okupio ljude, kaže, o ljudi. Abdullah ibn Zubair bio je jedan od najboljih ovog umeta sve dok nije poželio hilafet i dok se nije pošao boriti protiv onih koji hilafet zaslužuju. Zatim je skrnavio čast harema, a onda ga je, kaže, Allah ponizio i dao mu da okusi bolnu patnju. Adem je kod Allaha bio počašćen time, odnosno časniji kod Allaha od samog Abdullaha ibn Zubaira. Bio je u džennetu, a džennet je časniji od Mekije. Kad se suprotstavio Allahu i kad je kušao zabranjeno voće ili zabranjene plodove, ono što je Allah zabranio, onda ga je Allah Đelešanu iz dženneta protjerao. Obavite, kaže, namaz, Allah vam se smilao. U jednoj drugoj predaji kaže o stanovnici Mekije, zar vi hoćete da ili shvatate njegovo ubistvo velikom stvari? Ibn Zubair je bio najbolji od ovoga umeta, poželio je dunjaluk, ostavio je ahiret, poželio je hilafet, pa je odbio pokornost Allahu i skrnavio je čast harema. Da je Meka išta mogla da spriječi, spriječila bi ili događaj Meke spriječio bi Adema da ne izađe iz dženneta, iako ga je Allah stvorio svojom rukom, udahnuo mu od svoje duše i naredio melekima da mu učine seždu. Zatim ga podučio nazivima svih stvari. Kad se suprotstavio Allahu, Allah ga je protjerao iz dženneta, spustio ga na zemlju. Allah je časniji od Abdullaha ibn, odnosno Adem je časniji od Allaha od Abdullaha ibn Zubaira, a ibn Zubair je promijenio Allahovu knjigu. Kaže Abdullah ibn Omer, radi anhu arda, kaže da hoćeš, ja bi ti, kaže, rekao da lažiš. Tako me Allaha, Abdullah ibn Zubair nije promijenio Allahovu knjigu, nego je, kaže, bio onaj koji je svaku noć klanjao i svaki dan postio i tragao je za istinom. Zatim je Hadžadž napisao Abdulmeliku o događaju šta se desilo, poslao njegovu glavu, to jeste glavu ibn Zubaira sa glavom Abdullaha ibn Safvana i Amara ibn Hazima, odnosno Hazma Abdulmeliku. Zatim je naredio da se sa njihovim glavama prođe kroz Medinu i da se njihove glave razapnu u Medini, da vide stanovnici Medine da je završen hilafet Abdullaha ibn Zubaira. Zatim su prenešeni prema Šamu, a onda, odnosno njihove glave je nosio neki čovjek od Ezda, pa me Abdulmelik dao 500 dirhema. Zatim je Hadžadž naredio da se tijelo ibn Zubaira razapne kod sine Thanijetul Keda na mjestu Hadžun, na mjestu koje se određenije zvalo Menkesa. Kaže, ostalo mu je tijelo sve do trenutka dok nije naišao Abdullah ibn Omer, pa kaže, rahmetullah alejk ja Eba Hubejb. Emma wallahi laqad kunta sawaman qawama. Tako mi Allaha, ti si, kaže, stalno klanjao noćni namaz i stalno si postio. Zatim kaže, zar ne bi bilo ovom konjaniku ili jahaču dobro da siđe, kaže, sa svoje jahalice, to jest da ga skinete od uzgo sa toga direka stuba. Kaže, pa je Hadžadž naredio da se njegovo tijelo skine, a onda je na tom mjestu i ukopan. Nakon svega ovoga Hadžadž je ušao u Meku, uzeo prisegu od stanovnika Mekije za Abdulmelika ibn Mervana i ostao je u Meki sve do iduće godine do Hadža. Zavladao je Mekom, Jemamom i Jemenom. Ko je bio emirul mu'minin? Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair ibn Awam ibn Huwailid ibn Esed ibn Abdulluza ibn Qusay ibn Kulab, Ebu Bekr, a neki kažu da mu je bila i kunja Ebu Hubejb el Kureši el Esedi. Prvo dijete koje je rođeno nakon hidže u Medini, među muhađirima. Njegova mati je bila Esma bint Ebi Bekr Sidiq, Zatun i Taqin. Učinila je hidžu, noseći njega u stomaku, rodila ga je u Kubi, nakon što je došla pred samu Medinu.
Kaže se u predajama da ga je rodila u mjesecu Ševalu, druge godine po Hidži. Vahidi i Musa bin Zubejri kažu i drugi, najtačnije je onako kako se prenosi od Ahmeda, od Ebu Usame, od Hišama, od njegovog oca, od Esma, od Esme, da je rodila Abdullaha u Meki. Kaže, halalte, da ga je rodila nakon što je izašla iz Meki. Kaže, izašla sam noseći njega u utrobi svojoj do Medine i kad sam došla do Kube, rodila sam ga. A onda sam donijela ga Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pa je rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, dajte mi hurmu, stavio u usta hurmu, onaj omekšao je, onda potrljao njemu njegova usta, pa je prvo što se pomiješalo sa njegovim tijelom bila pljuvačka i hurma Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A onda je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem proučio mu dovu i zamolio Allaha subhanahu wa taala njemu za beričet. Bio je prvo rođeno dijete onaj u islamu nakon hidžri. Bio je poznati ashab od Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, prenosi mnogo hadisa. Također od svoga oca Zubejra i od Omera i od Osmana i drugih, a i također od njega prenosi veliki broj tabijina. Učestvovao je na bitci oko Deve zajedno sa ocem, a bio je mali dječak. Prisustvovao je hutbi koju je držao Omer u Džabiji, ako se neko sjeća kad smo govorili o ovoj hutbi. Zatim o njegovim bitkama i njegovom učešću je mnogo, dakle, predaja. Učestvovao je, odnosno došao je u Damask kad se pripremale vojske protiv Konstantingrada, a onda drugi put je došao kad je prisega data Jezidu ibn Muaviji. Kad je umro Muavija ibn Jezid, ostao je u Hidžazu, zavladao je, dakle, odnosno vladao je Hidžazom, Jemenom, Irakom, Egiptom i Horasanom i drugim dijelovima Šama, osim Damaskom. Njemu je data prisega 64. godine i ljudi su uživali u njegovom hilafetu. U predajama od Ibn, odnosno od Hišama, od njegovog oca Besmije se prenosi da je iznijela Abdullaha iz Mekije, dok je bila još trudna, pa ga je rodila u Kubi. Pa je došla Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, a on mu je potrljao usne hurmom i dao ime Abdullah. A onda su se svi muslimani obradovali njegovom rođenju, jer su Jevreji Medine tvrdili da su opsihrili muslimane i da su muslimani svi ostali sterilni. Kaže, njegovo rođenje je doprla njegova vijest da su svi muslimani tekbirali po Medini i okolici Medine, znajući da teorija Jevreja Medine nije bila istinita, odnosno da su lagali na muslimane. Kad je Abdullah ibn Omer čuo stanovnike, odnosno vojske Šama, kako tekbiraju kad su ga ubili, kao je tako mi Allaha, oni koji su tekbirali kod njegovog rođenja bolji su od onih koji tekbiraju kod njegovog ubistva. Kada je rođen, Ebu Bekr Siddiq mu je proučio ezan na uho, a kaže se u jednoj predaji da je Ebu Bekr Siddiq tavafio sa njim oko Kabe, a Ibn Kathir kaže, onaj koji ovu predaju prenio nema pojma o predajama, nego je Ebu Bekr Siddiq nosao po Medini da obavijesti muslimane da su Jevreji lagali na muslimane. Musa bin Zubejri kaže, bio je blag čovjek, sitnog, onaj, nije bio visok. Brada mu se tek upotpunila kad je upotpunio 60 godina. Dakle, bila mu je rijetka brada, žute boje. Kaže, jednom prilikom, kao što se prenosi od Abdullaha ibn Urve, on od svog oca, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem se obratio dječacima, a on se, kaže, svi okupili oko Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i Abdullah ibn Džafir, i Abdullah ibn Zubair, i Omer ibn Abi Seleme, pa je rečeno, kada biste vi dali prisegu Allahovom poslaniku, pa da vas poklopi, odnosno da vas pogodi, da se na vas pusti njegov beričet. Kaže, pa se on prvi progurao među njih, kaže, ja ću prvi Allahov poslaniče. Kaže, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on je, kaže, dao prisegu i za sebe i za svoga sina, odnosno govoreći o njegovom ocu Zubejru. Prenosi se u drugim predajama od Abdullaha ibn Zubejra, da je popio krv Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pustio, odnosno izvukao onaj putem hidžame krv u jednu zdjelicu, pa je dao Abdullah ibn Zubejru i rekao, idi i, kaže, prospi. Pa je se on odvojio, odnosno otišao ispred kuće Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem i popio je. Kaže, šta si uradio? Kaže, Allahov poslaniče, nisam kaj našao bolje mjesto za tvoju krv osim moga tijela, htio sam da se tvoja krv pomiješa sa mojim tijelom, jer ono što je tvoje neće ga vatra pržiti. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nikad te vatra, kaže, neće pržiti osim ako ne skrnaviš zakletvu. Teško tebe od ljudi, a teško ljudima sa tobom. Kaže, u jednoj predaji je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Abdullah, ide ovu krv prospi na mjesto gdje te niko neće vidjeti.
A on je, kaže, izašao od Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem pa je popio, kad se vratio, kaže, šta su radio, kaže, popio sam je Allahov poslaniče da mi se poveća znanje i iman i da bude, kaže, nešto od tvog tijela spojeno sa mojim tijelom. A moje tijelo je preče od zemlje da prospijem tvoj krv u zemlju. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, epšir, raduj se, neće ti, kaže, vatra džehennemska nikada spržiti, teško ljudima sa tobom, a teško tebi sa ljudima, ili teško tebi od ljudi, ili teško ljudima od tebe. Od Thabita al-Bunanija se prenosi, kaže, prolazio sam kraj Abdullaha ibn Zubeira, a on je klanjao iza Mekama, dakle Mekamu Ibrahim. Takva mu je bila pozicija tijela kao da je bio zaboden kolac. Nije se pomjerao i ne bi primijetio da je ošto je živo biće. Jahja ibn Wathab, kaže ibn Zubeir, kada bi učinio, odnosno kad pao na seždu, na leđa bi mu se spustili vrapci ili tice, hodale po leđima, skakale dolje gore, a on se nije pomjerao, toliko je bio miran u namazu da se nije primijetilo, da, osim da je drvo ili kameni zid. Drugi također spominje od ibn Zubeira da je klanjao čitav noć sve dok ne bi došao sabah. Nekada bi znao na jednom ruku ostati sve do sabaha, a nekada bi znao na sežde ostati sve do sabaha. Neki kažu kada bi ibn Zubeir klanjao, proučio bi, dakle, na noćnom namazu Beharu, Ali Imran, Nisa i Majde, a zatim mi, kaže, podigao glavu. Od Allaha se prenosi, vidio sam, kaže, ibn Zubeira kada klanja kao da je ustoličeno onaj drvo zabodeno u zemlji. Također se od Ahmeda prenosi da je Abdurrazak učio namaz od ibn Džurejđ od Ata'a, Ata'a ibn od ibn Zubeira, ibn Zubeira od Sidika, Sidik od Allahova poslanika sallallahu alaihi ve sellem. Od ibn Munkedira se kaže, kada bi vidio ibn Zubeira kako klanja, izgledaju kao usađeno drvo i ne bi ga pomjerio pa ni jaki vjetar. Kaže, gledao sam kada su katapulti pucali po onaj Meki, po haremu ovdje ili ondje, on se, kaže, nije osvrtao, niti je išta osjećao kada kamenje pada oko njega. Ibn Abbas je bio upitan o ibn Zubeiru pa kaže, bio je kari Allahove knjige, slijedio je sunnet Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, bio je kanit Allahu, postač u najtežim danima i sve iz straha od Allaha. Bio je sin Havari Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegova mati je kći Sidika, njegova tetka je Iša Habibetu Habibillah. Žena Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, niko ne može zanemariti njegov hak, onaj osim kome Allah subhanahu wa ta'ala oduzme vid. Jesmo dugo tari. Dobro. Prenosi se od ibn Zubeira da jednog dana je klanjao u kući pa je pala zmija sa krova na stomak njegovog sina Hašima, pa su žene zaplakale, onaj prepale se, okupile se, ubile zmiju, a onda djetetu ništa nije bilo, a onda kad je on predao selam, onaj, pitale su ga, jesi šta čuo, kaj ništa čuo nisam. Dakle, kaj bušao, odnosno kaj bi zanijetio namaz, nije se osvrtao na okolnosti. Od Abdulmelika ibn Abdulaziza, kaže, mnogi od naših prijatelja govore o ibn Zubeiru, da je znao da posti po 7 dana sa jednim obrokom. Postio bi od džume do džume, samo sa jednim iftarom. I to iftario bi se u noći džume, to jest u četvrtak na večer. U Medini je postio, znao bi za post u Medini, a iftario bi se u Meki. I sad zamislite koliko treba prije, često je nešto kilometara do Meki. Kaže, kad bi za postio u Meki, ne bi se iftario, osim u Medini. Neki kažu, kada bi se iftario, počeo bi iftar sa nešto malo od mlijeka, devijeg mlijeka, i sa onaj masti i sa sirom. Sabur, onaj stisnuti sušeni sir, ako ste kad vidjeli. Kod nas radi zarcevi ili sušeni sirevi, u arapskom svijetu se suši ovako na ruci, oblik ruke imaju, odnosno stisnute šake. Neki kažu, znao je u Ramazanu samo jedno mjesti, i to 15. odnosno na polovini Ramazana. Halid ibn Abi Imran, kaže ibn Zubeir, je znao da se ne iftari cijeli mjesec osim 3 puta. Radi Allahu wa arda. Mujahid kaže, ono što je ibn Zubeir mogao, nije mogao niko da podnese u ibadetu radi Allahu wa arda. Jednom prilikom je došla velika bujica pa je poplavila harem, odnosno poplavila je Kabu, a ibn Zubeir
za razliku od ostalih ljudi, je tavafio plivajući. Dakle, nije ostavljeno jedan trenutak kada ne tavafi oko Kjabe. Neki također prenose o Ibnu Zuberu da se sa njim niko nije mogao uporediti u ibadetu, u hrabrosti i u govorništu. Prenosi se da ga je Osman postavio sa skupinom onih koji su prepisivali Mushaf sa Zaidom ibn Sabitom, Saidom ibn Asom i Abdurrahmanom ibn Harthom ibn Hišamom. Sa'id ibn Musaib ga je spominjao među velikim govornicima u islamu, kao što je Muavija i njegov sin, i Sa'id ibn As i njegov sin. Kaže, bio je nizak, mršav, a između očiju mu je bio jasan trag o seždi od dugog ibadeta. Bio je jak govornik, stalno je postio, stalno je klanjao noćni namaz i bio je jak. Bio je odlučan, bio je plement, častan. Imao je onaj jake ambicije, imao je blagu, rijetku bradu, imao je nešto malo dlaka onaj po licu. Brada mu je bila žuta. Također smo, kaže, spominjali bitku kada je učestvovao sa Ibn Abi Sarhom u borbi protiv barbara. Bilo je 120.000, muslimana je bilo 20.000. Kada je dolazilo je do jakih bitaka, onda je 120.000 barbara opkolilo 20.000 muslimana, pa je, kaže, Abdullah ibn Zubair uzeo 30 momaka konjanika sa sobom i požurio i razvalio njihove safove, a oni su mislili, kaže, da nosi onaj pismo iz aslanika. I kada je došao do njihovog kralja, kralj je, kaže, skontao, ali kasno je bilo. Kralj se dao u bijeg, a onda ga je, kaže, Abdullah sustigao i odvojio mu glavu od tijela, a kada su vidjeli barbari šta je uradio čovjek sa 30 ljudi protiv 120.000 ljudi, razbježali se na sve strane. Tada ih je mnogo izginuto, to jeste barbara, i ta je bila, u toj bitci su muslimani zauzeli mnogo plijena. A Ibn Abi Sarh je poslao sa Muštulukom i sa Ibn Zubeirom Osmanu radijallahu anhu. Pa je Osman radijallahu anhu rekao, možeš se popiti na minber da ispričaš ljudima šta se ona izdešavala. Pa je Abdullah ibn Omer se popeo na minber, odima jedna greška, on je napisao da je Abdullah ibn Zubeir. Napisao da je Abdullah ibn Zubeir, naime Abdullah ibn Omer se popeo na minber i opisivao šta se desilo u bitci. Kaže, Abdullah, dok sam pričao, vidio sam u masi ljudi ibn Zubeira. Kaže, onda sam se, kaže, ustuhnuo, kaže, pričam o njemu, on tu. A on mi, kaže, samo ovako išaretom dade glavu, kao nastavi, priđaj dalje. Jer bio je to posrijeh da muslimane da vidi šta je vrijednost džihada. Dok od nas paradiraju. Kaže se u jednoj predaji od Amira ibn Abdullah ibn Zubeira, kaže, došao Abdullah ibn Zubeir, krenuši sa Umre, prošao je sa Kurejšijama kod mjesta Jansib, pa su, kaže, vidjeli čovjeka kako sjedi ispod drveta. Došli su, kaže, do njega, a onda je ibn Zubeir nazvao mu selam, a on je, kaže, blago odgovorio da se glas mu malte nije čuo. Kaže, ibn Zubeir se spustio, a ovaj čovjek se nije pomakao. Kaže ibn Zubeir, pomakni se, idi, kaže, u hladovinu drveta. Kaže, pa je on, ne htijući, se pomakao. Kaže, ibn Zubeir je sjeo, a onda ga uzeo za ruku, kaže, ko si ti? Kaže, ja sam džin. Kaže, kad je rekao ja sam džin, sve su, kaže, dlake na glavi se podigle. A niko, kaže, ti si čovjek od džina, a izgaj, kad je ovako, kaže, izgledaš. Nije ti, kaže, mjesto ovdje, nestane. Kaže, pa je onda otišao. A svi koji su bili sa Abdullahom i Zubeirom popadali su sa konja od straha. Abdullah se nije prepao. Kažu oni, ko je onaj? Kaže, džin. Pa je pobjegao. Kaže, popadali smo sa svojih jahalica, a onda je, kaže, svakom trebalo da sabere i da dođe, ono što se kaže po našem, da dođe sebi. Jednom prilikom se prenosi da je Ibn Zubeir rekao, ušao sam u Mešhed al-Haram jedne noći, pa sam vidio, kaže, kako žene tavafe oko Kabe, pa mi se, kaže, svidio njihov sklad i njihov tavaf. Kada su, kaže, izašla iz harema, pratio sam ih, nisam, kaže, znao odakle su. Izašla su, kaže, van Mekije, dok nisu došli na jednu uzvišicu, a onda su, kaže, kroz jednu pukotinu se uvukle. Pa sam, kaže, ih pratio sve sa njima. Kad ono tamo, kaže, mešjeha, ili njihov mešihat, sjede, kažu oni njemu, šta te dovelo kod nas Ibn Zubeir? A on je znao da je ušao kod koga? Džini. Ali nije se bojio ni džina. Kaže, poželio sam rutaba, to su one svježe hurme. A nemamo, kaže, u Mekke ni jedne, kaže, hurme je rutaba. Kaže, dajte mi rutaba, ono što ste kaj vi sačuvali.
Kaže, pa su mu dali rutaba, on se kaj nanio, najeo i ono što stavili pred njega, on sa svom ponio. Nije ni njima htio ostaviti. Kaže, zašao sam kući, a onda sam ostavio, kaže, u jednu posudu, pa sam tu posudu stavio u sanduk i zaključio sam, kaže, sanduk. Kaže, kad sam zaspao, čujem, kaže, po kući prevrću mi džini onaj stvar. Kaže, bio sam između sna i jave i čuo sam ih da mi prevrću po kući, a onda sam kad čuo jedan drugi nam govori gdje, kaže, stavio je u sanduk. Kaže, otvorite, kaže, ne možemo ga otvoriti, kaže, proučio je bismila kad je zaključavao. Kaže, uzmite sanduk pa ga iznesete, kaže, iz njegove kuće. Kaže, ništa mi, kaže, nije bilo žalivije što ih, kaže, nisam se probudio da ih ja rastjeram. Radi lanu varda. U jednoj bitci kada se susreo sa Malkom ibn Harusom ibn Lešterom, Ibn Zubeir se uhvatio u koštac sa njim, zagrlio toliko ga jako stisnuo da je govorio, ubijte Malika pa makar preklali mene zajedno sa njim. Kaže, pa Malik, uprkos tome, onaj što je bio jak, nije mogao Abdullah ibn Zubeiru ništa, a onda se, kaže, njih dvojica onaj razdvojili. Aisha radijallahu anha je tog dana darovala 10.000 dirhema kad je čula da Abdullah ibn Zubeir je preživio tu bitku, jer je volila njega, prvo što je bio onaj njen sestrić i zato što je onaj iza čitave svoje familije imala samo njega. Nikoga nije volila kao što je volila Abdullah ibn Zubeira. Pričali smo o tome kako je Kjabu sagradio, kako je Kjabu promijenio oblik, zatim da je ogrnuo Kjabu svilom, da ne ponavljamo to. Kažu, onaj, Ebu Duha kaže, vidio sam Ibn Zubeira, toliko je namazao miska po glavi, kada bi neko sastrugao misk sa njegove glave, obogatio bi se. Znao je da koristi, odnosno da miriše Kjabu miskom, a kada bi neko prošao kraj njega, ostao bi trag mirisa iza njega dugo, dugo. Jednom prilikom Ibn Zubeir ušao kod svoje žene Bint al-Hasan i vidio je kod nje tri čaršafa. Kaže on, jedan meni, jedan tebi, ovaj treći je šeitanom, iznesi ga pa ga dadni nekome kome je potrebni. Kad ga je Hadžadž razapeo na stubu, na Thaniji, keda, došla je kod njega njegova mati, plakala nije, ni jednu suzu nije spustila, nego je učila dove. A onda je Hadžadž tražio, spominje puno predaja, ali ću ja sažeti sve u jednu predaju. Hadžadž je tražio da se Esma dovede kod njega, pa je rekla, tako me Allaha neću. Kaže, Hadžadž, poslaću nekoga pa ćete dovesti za pletence. Kaže, pošalji nekoga, nek me dovede za pletence. Kaže, pa je Hadžadž se naljutio, uzeo, ko gore aškuje? Hamše, jel čuju one ovaj mikrofon? Ne čuju. Žene, alo, nema smisla više. Ako ste za kafu kući, ako ste za priču i zikr ispred džamije, ako ste za zikr, da u džamiju. Kaže, pa je došao Hadžadž ibn Jusuf kod nje i kaže, jesam li kaj je rekao, kaže, jesi rekao, zašto nisi došla, nisam došla, jesi, kaže, vidjela onoga tamo, što sam ga razapeo. Kaže, nisi ga razapeo, ali kaže, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, od sekifa će izaći lažov i krvolok. Lažov je, kaže, ubijen, a krvoloka brata nemaš, što znači da si ti. Kaže, pa mu je u oči rekla šta o njemu misli, a on se kaj naljutio i vratio se. Kaže, u jednoj predaji, od sekifa će izaći dva lažova ili lažov i krvolok. Lažova smo vidjeli, a krvoloka ne vidimo osim tebi. Neki kažu da je njegova mati preselila 100 dana iza njega, što je najtačnija predaja. Neki kažu da je to bila 10 dana, neki kažu da je bilo 5 dana, ali je tačno da je ona njegovo tijelo uzela, okupala. Zatim, odrezane dijelove tijela, jer mu je noga bila osječena i sve ono što mu je bilo tijela odvojeno kad su ga onaj ubijali, sakupila, oprala, stavila u čefine, onaj, a onda naredila da se prenese u Medinu i da se ukopa u Medine Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem u blizini njega, Ebu Bekra i Omera radijalanhu vardahu. Kaže se da je, prenosi se od njega da je govorio, tako me Allaha, udarac sabljom po glavi časno bolje je nego da te neko udara, da te ponižava kao svoga roba.
Ove godine je preselio također Abdullah ibn Safwan, Abdullah ibn Safwan ibn Umeje ibn Halef. Primio islam u vrijeme Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, međutim se upisuje se među tabiine. Bio je zajedno sa Abdullahom ibn Zubejrom. Zatim preselio ove godine Abdullah ibn Mutija, Afu ibn Malik, Esma bint Ebi Bekr. Esma, zatu nitaqin, bila je starija od Aiše 10 godina, donosila je Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i Ebu Bekru hranu dok su bili na putu prema Hidži. Dobila ime zatu nitaqin jer je svoj pojas, pocijepila dva pojasa, jednim je svezala svoju odjeću, a u drugom je zamotavala hrana Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Učestvovala u bitci na Jermuku sa svojim sinom i sa svojim mužem. Bila je, kažem, starija od Aiše 10 godina kad je preselila. Neki kažu da je izgubila vida, neki kažu da je bila toliko zdrava da joj ni jedan zub iz glave nije falio. Približila se bliže 100 godina onaj svoga života. Te godine su preselili Abdullah ibn Sa'd ibn Juthum al-Ansari, Abdullah ibn Abi Hadr al-Aslami, Malik ibn Mesma al-Ghassan al-Basri, Sabit ibn Dahak al-Ansari, Zainab ibn Abi Salma al-Makhzumi i Teuba ibn Samme. Teuba ibn Samme je bio takozvani Međnunu Lejla. Za njega se kaže kada bi napadao na Beni Haris ibn Ka'b, primijetio je među njima jednu djevojku koju se zaljubio, toliko je volio da je o njoj stalno pjevao pjesme. I više je obolio iz ljubavi prema nje, pa kada je bio upitan, kaže, jesi li je zavolio zbog nečega što si uradio, kaj tako me Allaha, odričem se šefata Muhameda sallallahu alejhi ve sellem na sudnjem danu, ako su, kaže, ikada moje šarvale spale u haramu, tako me Allaha, nikad nisam počinio ništa od razvrata. Kaže, od te velike ljubavi prenosi se da je umro. A onda se također prenosi da je ona dolazila njegov kabur i da je ona iz ljubavi prema njemu umrla. Dakle, imamo i mi svoga Roma i Juli. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل محمد جزاك الله خير الجزاء كتبت قصيدتي وهنا على وهن لتسكيني وأرسل وردة معها فهل بالصفح تأتي